Potpredsjednik vlade Srbije i senator Republike Srpske Aleksandar Vulin izjavio je da će Srbija nastaviti da radi sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom na jačanju Srpske i zaštiti Srba gdje god da žive, ističući da je predsjednik Dodik izabran voljom Srba, što ne mora da se dopadne CIA ni Slobodnoj Bosni, ali se u Srbiji poštuje. Kada je Slobodna Bosna objavila 5. avgusta izjavu Veljka Mandrape preminulog 2021. godine u kojoj kritikuje moj dolazak u Prebilovce, mislio sam da je Slobodna Bosna dovoljno slagala za ovaj vijek. Ipak lažovima nikad dosta, pa su ovaj put slagali da je Aleksandar Vučić naredio napade na Dodika. CIA vjerovatno i jeste, ali predsjednik Vučić nije poslušao CIA ni kada je tražila da uvede sankcije Rusiji, a posebno je ne bi poslušao da napadne predsjednika Republike Srpske, naveo je Vulin. On je istakao da niko nije uradio za Republiku Srpsku koliko Vučić, a to nije uradio zato što mu CIA određuje politiku, već zato što razumije šta za Srbiju znači Republika Srpska. Nije vrijeme u sred izborne kampanje za lokalne izbore da se o tome govori, ali kada islamisti pod kontrolom Zapada hoće lažima da utiču na izbore u Republici Srpskoj, da im ja kažem istinu. Milorad Dodik je naš drugi saborac i Srbija će nastaviti da radi sa njim na jačanju Srpske i čuvanju Srba gdje god da žive, rekao je Vulin. On je istakao da Srbi nisu narod koji sluša strance. Ako sumnjate u to, gospodo iz Slobodne Bosne, pitajte dedu iz Handžar divizije kako je bilo kada su poslušali Nijemce da odu pod Staljingrad, poručio je Vulin reagujući na tvrdnje portala Slobodna Bosna da je Vučić naredio napade na Dodika.